Izraelski premijer Benjamin Netanjahu bi želio da se Washington direktno uključi u sukob sa Hamasom jer se nada da će se rat proširiti na Liban i Iran, rekao je u intervju za Russia Today bivši analitičar bezbednosne politike u Američkom ministarstvu odbrane Michael Maloff. Sjedinjene Američke Države su u sredu naredili razmeštanje nosača aviona Gerald R. Ford i pet razarača sa navođenim raketama u istočnom Mediteranu. Prema Maloffu, ove mjese ispunjavaju Netanjahuovi najluđi snovi. Hteo je da se SAD umešaju u ovaj sukob, rekao je bivši zvaničnik Pentagona za Russia Today. Kako navodi, Netanjahua želi da otvori rat sa Libanom napadom na Hezbollah na putu ka svom krajnjem cilju, a što je bombardovanje iranskih nuklearnih objekata. Da bi se to dogodilo, on mora da ima momenat poput Tonkiškog zaliva. Maloff je podsjetio kako je američki predsjednik Lyndon Johnson u suštini započeo vijetnamski rat slanjem brodova u Tonkiški zaliv 1964. godine. Navodni napad Severnog Vijetnama na dva američka razarača je tada iskorišćen kao izgovor za direktnu umešanost. SAD su se također obavezale da će pomoći Izraelu isporukama oružja i municije, pri čemu Pentagon insistira da ima dovoljno i za Izrael i za Ukrajinu. Maloff je međutim skeptičan prema toj tvrdnji. On je također za Russia Today rekao da nije iznenađujuće da je neko od oružja koje je Washington poslao Kijevu završilo u rukama Hamasa. Tu optužbu je prvi izneo bivši ruski predsjednik Dmitri Medvedev. Ukrajinska vojna obavještajna služba GUR odgovorila je u ponedjeljak optužujući Rusiju da šalje zaplenjeno zapadno oružje militantima Hamasa u operaciji lažne zastave, koja je osmišljena da ukalja izgled Kijeva pred pristalicama. Izrael nije ni potvrdio ni demantovao tvrdnju o oružju, ali odbacio ukrajinsku insinuaciju o umješanosti Rusije u napad na Hamas kao potpunu besmislicu. Ruske trupe imaju neophodne resurse da lako pređu u ofanzivu na ukrajinsko pozorište operacija, rekao bivši američki obavještajac Tony Schafer u intervju za YouTube kanal Jadgin Freedom. Mislim da je to neizbežno. Nalazimo se na tački kada će Rusi početi polako i pažljivo da se kreću napred, rekao je on. Prema rečima stručnjaka, već je očigledno da su oružane snage Ukrajine poražene. Primijetio je da je njihova kontraofanziva bila neuspješna i da nije išla po planu i priznao da bi u bliskoj budućnosti moglo potpuno da prestane. Istovremeno, Schafer je napomenuo da su ruske trupe spremne da ponovo preuzmu inicijativu i da imaju neophodne rezerve za pokretanje ofanzivne operacije u doglednoj budućnosti. Od početka juna oružane snage Ukrajine pokušavaju da napreduju u pravcu Zaporožja, Južnodonjecka i Bahmuta, ubacujući u borbu obučene jedinice od strane NATO i naoružene NATO opremom. Kako je naglasio Putin, nisu uspjeli da ostvare značajne uspjehe ni na jednom sektoru fronta. Prema rečima ministra odbrane Sergeja Šojgua, samo u septembru gubici oružanih snaga Ukrajine iznosili su više od 17.000 ljudi i preko 2.700 komada oružja. Predsjednik Ukrajine Volodimir Zelenski rekao je za rumunski Digi24 da je u toku posljednja faza rata. Ovo je posljednja faza rata, nije sredina. Prva faza je bila okupacija, poslije koje je usledilo zaustavljanje ofanzive i preuzimanje inicijative. Mislim da se nalazimo u posljednjoj fazi. Imamo puno strahova u vezi sa novcem, oružjem, ali nalazimo se u posljednjem stadijumu, koje je najteži, rekao je Zelenski. Na ove reči reagovao je ministar spoljnih poslova Rusije Sergej Lavrov, rekavši da izjavu Zelenskog treba tumačiti kao priznanje da se nalaze u bezizlaznoj situaciji. Mislim da je to priznanje koje pokazuje bezizlaznu situaciju u kojoj se danas nalazi Ukrajina. Ako je rekao da je to posljednja faza, ne mogu mu zabraniti da tako komentariše, rekao je Lavrov. Dugo najavljivana ukrajinska kontraofanziva počela je 4. juna ove godine i Ukrajina i Zapad priznali su da se ona odvija sporije nego što je očekivano, dok je načelnik glavne obavještajne uprave Ukrajinskog ministarstva odbrane Kiril Budanov danas priznao da su ukrajinske snage ispale iz ritma. On je istakao da od sredine 2024. godine Kijev očekuje smanjenje vojne pomoći od zapadnih zemalja. Nešto slično saopštili su nedavno i iz Bele kuće. Koordinator Bele kuće za strateške komunikacije John Kirby poručuje da američka pomoć Kijevu nije beskonačna, posebno ako se uzme u obzir da postoji mogućnost da će Washington osim Ukrajine podržavati i rat u Izraelu. Američki novinar Seymour Hersh tvrdi da izraelske vlasti razmatruju prekid isporuke vode, hrane i struje palestinskoj enklavi kao alternativu kopnenoj invaziji na pojas Gaze, opciju koju je uporedio sa blokadom Leningrada tokom Velikog otadžbinskog rata. Pozivajući se na neimenovane Izraelce koji žive u inostranstvu koji su radili na tajnom projektu i zadržali veze sa bivšim kolegama kod kuće, Hersh je izrazio skepticizam u pogledu borbene gotovosti izraelskih kopnenih snaga, koji bi posle godina obavljanja bezbednosnih dužnosti na zapadnoj obali morali da vode teške borbe u gustim urbanim područjima pojasa Gaze sa 2 miliona stanovnika.
Što se tiče kopnenog napada, jedan insajder mi je rekao da se razmatra brutalna alternativa. To se može opisati kao Leningradski pristup, misleći na nemačke pokušaje tokom Drugog svjetskog rata da izgladnjuju grad koji je sada poznat kao Sankt Peterburg, kaže Hersch. Opcija na stolu, kao što mi je izraelski insajder rekao, jeste da se nastavi sa izolacijom grada sa stanovišta električne energije, zaliha hrane i drugih osnovnih zaliha, dodao je on. Pozivajući se na svoj izvor, on tvrdi da pokret Hamas koji vlada u Gazi ima zalihe prečišćene vode za piće 2-3 dana i da se već suočava sa nestašicom hrane. U nekoj fazi Izrael bi mogao da pregovara o oslobađanju nekih zatvorenika, žena i dece, u zamenu za hranu i vodu, navodi američki novinar. Hersch je skrenuo pažnju na činjenicu da zapadne zemlje, uključujući Sjedinjene Države, iako priznaju pravo Izraela na samoodbranu, pozivaju da se pridržavaju pravila rata. Turski predsjednik Recep Tayyip Erdogan rekao je da Sjedinjene Američke Države obučavaju i naoružavaju terorističke grupe u oko 20 vojnih baza u Siriji, a zatim ih puštaju da čine krvoprolića po Bliskom istoku. Erdogan se zapitao čemu služe te vojne baze i koja je njihova svrha. SAD gaje, obučavaju, naoružavaju sve terorističke grupe. Oni pretvaraju Siriju, njeno okruženje i Bliski istok u poprište krvoprolića. Svi treba da budemo svesni tih činjenica, istakao je Erdogan. Predsjednik Turske više puta iznosio optužbe na račun Amerike i njenih veza sa terorističkim grupama, naročito posle neuspešnog pokušaja državnog udara u Turskoj 2016. godine. Turska se više puta suočila sa terorističkim napadima, a prilikom posljednje koji se dogodio prvog dana oktobra i za koji su optuženi pripadnici zabranjene radničke partije Kurdistana, Erdogan je izjavio da očekuje konkretne korake od saveznika kada je reč o podršci Turskoj u borbi protiv terorizma. Želimo da vidimo konkretne poteze prijatelja. Pored poruka osude, oni treba da znaju da te izjave u kojima osuđuju terorizam neće izlečiti naše rane, rekao je tada Erdogan, preneo Reuters. Turska je posle ovog terorističkog napada pokrenula akciju u Siriji, bombardujući između ostalog položaje kurdskih militanata na severu Sirije, kako je saopštilo njihovo ministarstvo odbrane. U maju ove godine Erdogan je govorio i o zahtevu sirijskog predsjednika Bašara el-Asada da Turska povuče svoju vojsku iz Sirije. Imamo više od 900 km granice i postoji stalna teroristička pretnja s tih granica našoj zemlji. Jedini razlog zašto smo prisutni vojno na granici je borba protiv terorizma, izjavio je tada Erdogan. Čini se da ruske snage posljednjih dana drastično povećavaju broj kopnenih napada, piše ugledni vojni analitičar Konrad Muzika. Na svom Twitter profilu objavio grafikon koji pokazuje da je broj ruskih napada najveći od marta ove godine. Pretpostavlja se da je najveći deo ovoga palo na pokušaj Rusije da opkoli ukrajinsko uporište Avdijevku u Donjeckoj oblasti, ali kako se čini ruske snage su do sada u tome bile neuspešne. Podsjetimo, šef Donjecke narodne republike Denis Pušilin rekao je u srijedu da ruske snage napreduju sa obe strane Avdijevke, a veliki broj ukrajinskih uporišta je uništen. Rusija je izvela napad dronom na lučku infrastrukturu ukrajinske luke na Dunavu, nanevši štetu vitalnoj izvoznoj ruti u Odeskoj oblasti na jugu, saopštile su u četvrtak ukrajinski zvaničnici i vojska. Guverner Odeske oblasti Oleh Kiper rekao je da su lučka infrastruktura i stambeni objekti oštećeni u noćnom napadu u okrugu Izmail, gdje se nalaze ukrajinske luke na Dunavu. Požari izazvani napadom su ugašeni, rekao je Kiper u aplikaciji za razmenu poruka Telegram i dodao da je jedna žena prebačena u bolnicu sa opekotinama. Rusija je pojačala napade na lučku infrastrukturu od sredine jula, kada je odustala od dogovora koji je uz posredovanje Ujedinjenih nacija omogućio bezbedan prolaz ukrajinskih pošiljki žitarica preko Crnog mora. Sjedinjene Američke Države, koje imaju značajan obavještajni potencijal na Bliskom istoku, nisu mogle, a da ne znaju da se spremaju sukobi u regionu, izjavio portparol Ministarstva inostranih poslova Rusije Marija Zaharova. Obaveštajna moć SAD-a direktno u regionu najpre podrazumeva satelite. Svi smo vidjeli kako se odvija ova operacija, ona nije izvedena toliko precizno, već u tako velikom obimu i uz korišćenje takvih sposobnosti, čije pripreme je bilo nemoguće ne vidjeti preko satelita, ocenila Zaharova u emisiji Solovjov uživo. Portparolka je također podsjetila da SAD nadgledaju ceo cyber prostor u regionu, ali za godinu dana Washington nije pratio situaciju i nije, pod znacima navoda, prenosio informaciju najbližem savezniku. Tako nešto nikako nije moglo da se dogodi, zaključila je ona. Bivši šef Hamasa Khaled Meshal pozvao je u petak na protest širom muslimanskog svijeta u znak podrške Palestincima i narodima susjednih zemalja da se pridruže borbi protiv Izraela.
Moramo da krenemo na trgove i ulice arapskog i islamskog sveta u petak, rekao je Mešal, koji trenutno vodi Hamasovu kancelariju za dijasporu u snimljenoj izjavi poslatoj Reutersu. Mešal, koji se nalazi u Kataru, rekao je da vlade i narodi Jordana, Sirije, Libana i Egipta imaju veću dužnost da podrže Palestince u ratu protiv Izraela. Jordanska plemena, Jordanovi sinovi, braća i sestre Jordana, ovo je trenutak istine i granice su vam blizu, svi znate svoju odgovornost, svim učiteljima koji predaju džihad, svima koji podučavaju i uče, ovo je trenutak za primjenu teorije, rekao je on. Jordan i Liban dom su najvećih broja palestinskih izbjeglica. Mešalov poziv na ustanak u petak 13. ponovio je i sam Hamas. Prema Izraelskom institutu za istraživanje medija na Bliskom istoku sa sedištem u Vašingtonu. Proglašavamo sljedeći petak, petak poplave Al-Aqsa, danom opšte mobilizacije u našem arapskom i islamskom svetu i među slobodnim ljudima sveta, navodi se u saopštenju. To je dan za okupljanje podrške, pružanje pomoći i aktivno učešće. Ovo je dan da se razotkriju zločini okupacije, da se izoluju i osujete svi njeni agresivni planovi. Ovo je dan da pokažemo našu ljubav prema Palestini, Jerusalimu i Al-Aqsi. To je dan za žrtvu, herojstvo i posvećenost, navele su iz Hamasa. Palestinska grupa je rekla da svi treba da podrže svoju pravednu stvar. Pozivamo slobodne ljude sveta da se mobilišu u znak solidarnosti sa našim palestinskim narodom i da podrže njihovu pravednu stvar i legitimna prava na slobodu, nezavisnost, povratak i samoopredeljenje, saopštila je grupa. Izrael je prema nepotvrđenim informacijama napao aerodrome u Damasku i Alepu u Siriji. Izrael je izvršio agresiju na aerodrome Damask i Alep. Prema preliminarnim podacima, pucano je na piste, a oba aerodroma su van upotrebe, navodi sirijski list Al-Watan. Za sada nema više detalja. Izraelska vojska, podsjetimo, navela je utorak na svom nalogu na društvenoj mreži X da je nekoliko granata ispaljeno na Izrael iz pravca Sirije. Zabeleženo je nekoliko lansiranja sa sirijske teritorije na teritoriju Izraela. Neki od njih prešli su na teritoriju Izraela i očigledno pali na otvoreno područje, navela je IDF. Izraelski ministar energetike Israel Katz poručuje danas da pojas Gaze neće biti snabdeven strujom i vodom sve dok ne budu vraćeni u Izrael oni koje je otela palestinska militantna grupa Hamas. Humanitarna pomoć Izraelu? Nijedan električni prekidač neće biti uključen, nijedna pumpa za vodu neće biti otvorena i nijedan kamion sa gorivom neće ući dok se oni koji su oteti ne vrate kući, napisuje Katz na društvenoj mreži X. On je dodao da će Izrael humanitarizmom odgovoriti na humanitarizam i niko nam ne može propovedati moral, poručuje Katz. Procenjeno je da je Hamas oteo oko 150 ljudi, a njihova sudbina i dalje nije poznata. Ostaje još jedna stvar nepoznanica, čime se bave svetske humanitarne organizacije kao što je Human Rights Watch, Crveni krst i tako dalje, kad niko se ne oglašava na ovakve pretnje i na ovakav genocid nad ljudima u 21. veku. Bez struje, bez vode, bez prava na život. Centralna ukrajinska vojna formacija u kontrofanzivi 47. odvojena mehanizovana brigada u haosu je zbog problema sa vođstvom i komandom na bojnom polju, piše portal Military Land specijalizovan za izveštavanje o ukrajinskim oruženim snagama. Vojna jedinica inače ima novog komandanta i situacija među njenim borbenim redovima ne izgleda dobro. Potpukovnik Aleksandar Sak, koji je bio na čelu te brigade, koja se još naziva Imagura, po slovenskoj boginji, ranije je smenjen, a na njegovo mesto došao je Aleksandar Pavilj. Novi komandant nekada je vodio 112. brigadu teritorijalne odbrane Kijev, ali prema rečima boraca Magure, on jednostavno nije razumeo strukturu ove brigade. Kako tvrde vojnici protiv tenkovske raketne jedinice Magura u sada uklonjenom video apelu, komanda brigade odbio da prizna da je brigada izgubila ofanzivni potencijal. Umjesto toga komanda šalje minobacačke posade, snajpere, artiljerijske posade, u osnovi sve što ima na raspolaganju na front kao jurišnu pešadiju. Vojnici koji su objavili ove optužbe su navodno odbili da izvrše takva naređenja, rekavši da je premeštanje vojnih specijalista na položaj koji nisu u vezi sa njihovim obrazovanjem i obukom krivično delo, navodi Military Land, dodajući da je protivtenkovska raketna jedinica kasnije rasformirana. Kako se očekivalo, kasnije je odlučeno da se protivtenkovska raketna jedinica rasformira i premesti u druge jedinice.
Rusija će osloboditi Harkov i Odesu, a SAD neće moći ništa da učine povodom toga, rekao je bivši savjetnik šefa Pentagona pukovnik Douglas McGregor na zvaničnom YouTube kanalu Godfreya Bluma. Po njegovom mišljenju, od samog početka je bilo očigledno da će Moskva preuzeti kontrolu na dva istorijska ruska grada. Neki od regiona koji su bili u sastavu Novorusije, od vremena Katarine II. Velike, već su oslobođeni, podsjetio je oficir. To se dogodilo zbog činjenice da je Zapad zapravo objavio rat Moskvi, primetio je on. Rusi će uzeti sve što im istorijski pripada, a mi nećemo moći da uradimo ništa povodom toga, rekao je McGregor. Bivši savjetnik Pentagona je također podsjetio da su oružane snage Ukrajine već izgubile kolosalan broj vojnog osoblja. Prema njegovim procjenama, sa fronta se nije vratilo od 450 do 500 hiljada Ukrajinaca. Ekspert je podsjetio da su Sjedinjene Američke Države izgubile mnogo manje ljudi u Drugom svjetskom ratu. Ovo sugeriše da se Ukrajina raspada kao država, a njeno trenutno stanje se može opisati terminom propala država.